Preliminarni rezultati završnog ispita za đake 8. razreda biće objavljeni danas, a ministar prosvete Srđan Verbić poručio je da su uočeni manji sitni propusti, zbog čega ne isključuje sankcije, ali to, kako je istakao, nikome neće ugroziti upis u srednju školu. Evidentirani su i pokušaj prepisivanja, rekao je ministar Verbić, i istakao da na završni ispit nije izašlo oko 1500 učenika. Sednica Republičke komisije za završni ispit je u toku i analiziraju se izveštaji supervizora, prosvetnih savjetnika i svih koji su pomogli da ovo bude što regularnije i, kako je rekao Verbić, izveštaj nikada nije bio detaljniji. Međutim, u ministarstvu žele da imaju objektivnu evidenciju i ukoliko postoji nečije nepoštovanje prema trudu koji su đaci uložili da urade što više, tako nešto će biti i sankcionisano. Ne isključuje mogućnost da neki učesnici završnog ispita budu sankcionisani, ali sam siguran da te male nepravilnosti nisu i neće uticati na upis u srednje škole, rekao je Verbić. Ministar nije želeo da iznosi prognoze kako su učenici prošli na završnom ispitu, ali je naveo da se testovi ne mogu upoređivati po težini. Iako budu rezultati bolji, ne znači da je ova generacija bolja ili da su se bolje spremili, već između ostalog može da znači da su testovi bili lakši, rekao je Verbić, tvrdeći da poređenje testova iz godine u godinu ništa ne govore, istakavši da je prilično veliki broj dece koje nisu izašla na završni ispit. Verbić je podsjetio da imaju i avgustovski rok, mada bi im bilo lakše da su sada izašli. Ministar prosvete je podsjetio da će nakon objavljivanja preliminarnih rezultata narednih dana komisije raditi na rešavanju žalbi, očekujući od đaka da posvećeno i odgovorno pristupe izboru škole. Žalbe na preliminarne rezultate predaju se komisijama u osnovnim školama u subotu 20. juna. Objavljivanje konačnih rezultata završnog ispita je u četvrtak 25. juna, a popunjavanje i predaja liste želja u osnovnim školama je u petak i subotu 26. i 27. juna do 15 časova. Konačan raspored po školama i obrazovnim profilima je 5. jula, upis učenika u srednje škole u prvom upisnom krugu je 6. i 7. jula, a drugi upisni rok je 9. jula.